U susret novom četvorogodišnjem mandatu i vlast i opozicija u Mojkovcu imaju istu ideju kako da poboljšaju život ljudi u ovom gradu. U DPS-u tvrde da su realizovali gotovo sve što su obećali na prethodnim izborima. Razvoj biznis zone i skijališta na Bjelasici vide kao narednu šansu Mojkovca. Ovoga puta izlazimo sa još jačim energičnim programom, programom za koji smo sigurni da ćemo dobiti podršku građana i da će taj program u narednom periodu biti sigurno realizovan. Taj program znači bolji, brži i ljepši Mojkovac u naredne 4 godine. Da mu trenutno fale svi ovi epiteti, misle u opoziciji. Zato bi oni, ako budu u mogućnosti da vladaju, ulagali u turizam i poljoprivredu i ono što je, kako kažu, realno i održivo. Nudimo ljude iz naroda koji će raditi sa narodom, a da ne bude bogatiji od svog naroda. Nudimo Mojkovac koji će biti prepoznatljiv po fabrikama, turistima, bogatim stočarima, zemljoradnicima i privrednicima, a ne po nezaposlenim i siromaštvu. Pripremili bi kancelariju za razvoj biznis mladih ljudi u Mojkovcu, pripremili bi oslobađanje od raznih dažbina i nameta koje opština Mojkovac ima prema preduzetnicima. Mi smo u strateškom planu razvoja opštine zacrtali turizam, poljoprivredu, kao grane koje mogu da budu razvojne i grane koje bi u Mojkovac otvorila mnogo radnih mjesta i zadržale odseljavanje stanovnika. Vjeruju u pobjedu, a spremni su i da se udruže, samo da aktuelnu vlast pošalju u istoriju. Počevši od kolega iz Demokrata, Socijalističke narodne partije, URE, Socijaldemokratske partije, veoma lako, kad se osvoji vlast u 24 časa, formirat ćemo lokalnu vlast. Sa DPS-om ne dolazi u obzir, sa ostalom opozicijom bi činili vlast. U postizborne koalicije stupamo samo sa onima koji su protiv Demokratske partije socijalista. Na drugoj strani DPS pobjedu ne dovodi u pitanje. Ne razmišljamo u ovom trenutku o bilo kakvim koalicijama, imamo apsolutnu podršku građana, ona je očigledna, mislim da i naši najljući protivnici vide ko je pobjednik ovih izbora i to će se sam potvrditi 26. novembra. Kome god taj datum bude taličan, nakon njega čeka ga težak posao. Treba razvijati grad iz kog se u prethodne 4 godine više nego duplo ljudi odselilo nego došlo. Mojkovac je mjesto sa izrazito negativnim prirodnim priraštajem i posrnulom ekonomijom, o čemu govori i 239 nezaposlenih više nego 2013. godine.